Stefan Radetić, CrossFit klub Spartanac Montenegro, radim prvi kvalifikacioni vud za Serbian Throwdown 2015. Odlično. Ćemo da izmijenimo Ajmo, ovo. kila idemo lupit gore. Sedamnaest. Bučice 17,5. Fat na 0. Odlično. Znači se ovako moraju se odmaknuti od Vrijeme. držke. Idemo. Idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično. 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično. 1, Bravo, Kjelo. 2, Ajmo, ajde. 3, 4, 5, 6, treća. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, četvrta runda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično. 1, 2, 3, 4, 5, 6, peta runda. Idemo, je ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, čučanj. 1, 2, 3, 4, 5, Ajmo, 6, Kjelo. odlično. To dok ima se vrijeme, piče. 1, 2, 3, 4, 5, 6, idemo, šesta runda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, čučanj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično.
7. runda. Ajmo. Amočka. 1, 2, 3, bravo. 4, 5, 6, bravo. Brzamo radovanje. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, odlično. Plus. Odlično vrijeme. 1, 2, 3, 4, 5, Gazi sad, brate, uriš vrijeme. 6, postavljamo. Ajde. Ajde. Aj, mačka, Idemo sad. vrataš vrijeme. 1, bravo. 2, 3, 4, 5, Ajde, 6, prelazimo u bravo, čuča, idemo. pični. 1, 2, 3, 4, ajmo, razmišljaj. 5, Ajde. 6, bacaj, idemo odmah. 1, 2, 3, 4, gore, 5, 6, Bravo, Kelly. 6, 14. 14.